Dva dečaka otrovana su juče na Iliđi i životno su ugroženi, prenose bosanski mediji. Juče oko 17 sati mi smo putem telefona dobili prijavu da su dva maloletnika na području Iliđe, ulica Jahijela Fincija broj 50, opština Iliđa, u nekom prostoru koji je improvizovani objekat za proizvodnju kolača u besvesnom stanju. Mi smo izašli na teren, a izašla je i ekipa hitne pomoći. Deca su u stanju vitalne ugroženosti vozilom hitne pomoći prebačeni u klinički centar, smešteni su na odeljenje za intenzivnu negu, rekla je portparol MUP-a kantona Sarajevo za portal Avaza. Tužilac je naredio uviđaj koji je obavljen juče od strane uviđajne ekipe MUP-a kantona Sarajevo u prisustvu veštaka protiv požarne zaštite i ekipe Sarajevo gasa. Prilikom uviđajnih radnji sudski veštak je konstatovao da je prilikom nepotpunog sagorevanja u jednoj od ovih peći došlo do stvaranja ugljen monoksida, koji je uzrokovao trovanje kod maloletnika, dodala je Novalić za Avaz. MUP kantona Sarajevo nastavlja rad na dokumentovanju ovog dela. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.